Filmskom muzikom u kojoj su elementi barokne muzike pijaniskinja Polina Osetinskaja predstavila se hercegnovskoj publici. Riječ je o elementima barokne muzike koja je korištena u poznatim filmskim kompozicijama. Cijeli program je prava barokna muzika koje su poznati reditelji poput Ingrida Bergmana, Francisa Forda Coppole, Stanleya Kubricka koristili u njihovim filmovima. Moja ideja je bila da stvaram muziku iz najpoznatijih filmova. Zato sam izabrala Bacha, Rameau, Handla i Purcella, koji potiču iz istog perioda. Zato ljudi koji odslušaju ovaj program rado pođu da odgledaju film ponovo. Publika u dvorani Park na pravi način razumjela je muzičku priču ruske pijaniskinje i nagradila je gromkim aplauzom i pozvala na bis. Oni su razumjeli muziku, što je pokazala potpuna tišina koja je vladala, izuzetno topao prijem i ovacije publike. Koncert u dvorani Park bio je njen prvi nastup u Herceg-Novom, ali ne i u Crnoj Gori. Ruska pijaniskinja je u prethodnom periodu nastupala i u drugim crnogorskim gradovima. Imala sam više koncerata u Crnoj Gori, u Kotoru, Budvi Baru. U Podgorici sam nastupila sa orkestrom. Održavala sam master klasove na Cetinju. Za mene je ovo bilo dugo putovanje kroz Crnu Goru. Nakon odličnog nastupa u Herceg-Novom, gošća iz Rusije izrazila je želju da u narednom periodu ponovi koncert u našem gradu, kao i da nastupi u novoj koncertnoj dvorani u Podgorici.